Prvo da želim dobrodošlicu, drago da nas vidimo u ovolikom broju. Izrazim zadovoljstvo što evo već treću godinu uspjevamo da održimo kontinuitet održavanja kluba Skedije, ovog rekreativnog takmičenja koje je definitivno zaživelo našem gradu. U odnosu na prethodne godine, mi smo donijeli određene izmene s kojima će vas nešto kasnije malo više upoznati pod parolom sportskog kluba Fudbalske lige Dušan Selaković. Inače, ono što je nama pre svega bilo u interesu i ove godine kada smo neka pravila, odnosno jedno pravilo izmenili, je bilo da možemo računati nekim općim interesima oblasti sporta i da pokušavamo da ovu ligu i dalje osamljavamo i da pokušamo da uključimo što veći broj ljudi o naše. Pozdravim malo o ovom samom sistemu, želimo više će to Mika informisati. Kao što rekao gospodin Simić, prvo da je stvarno veliko zadovoljstvo da smo uspjeli u jednom cilju, a to je da proširimo ligu i van teritorije Valjeva, tako da će od ove godine igrati ekipa Osečine. Na Slovenicu smo bili u posjeti tamo i vidjeli smo da Osečina raspolaže s vremenom dobrom sportskom infrastrukturom. Odmah bi vas molio da posle ne bude nikakvih teorija zavere i tako dalje, da zapamtite da će se sigurno jedno kolo jesenjeg dela prvenstva igrati u Osečini, a u zavisnosti od vremenskih uslova jedno do dva kola i takozvani povećan deo će također biti odigran u dvorani u Osečini. S obzirom da smo mi tamo vidjeli kako sve to izgleda, tamo ima grejanje koje ide sa gasovoda, tamo su uslovi stvarno fantastični, a i dobili smo uveravanja od čelnika kluba i opštine Osečina da će biti i moja reprezentacija koju će igrati, će tada apsolutna odluka biti na trenerima koje izabere Kolubarska liga. Takmičenje počinje 2. oktobra i vodili smo sa tim da krenemo što ranije opet, kažem, nazvali kup. Da će se nazvati po sponsoru, će biti kup grada Valjeva, odmah potom počela se obavesti na vreme. Kup je takmičenje planirano za 22. januara, ako sam dobro pratio kalendar, i to ćete na putem sajta biti informisani i igraće prvih 8 ekipa nakon 2. Znači, molim vas da to jako dobro zapamtite, znači prvih 8 plasiranih na tabeli nakon 1. dela prvenstva, to je, mislim, niko 9 kola, tako, će igrati mogu da vam uzmu par igrači iz Kolubarske lige. Znači, Kolubarska liga nema nikakav mehanizam, niti moć znati bilo koga da li će da pomogne nekoj ekipi ili ne, ali ono što mi možemo da uradimo, evo tu je i Srećko da su imali razgovor s jednim igračem koji je rekao da bi rado nastupio, ali da ne može igrati u Kolubarskoj ligi. I to se ne odnosi samo na košarkaški klub Osečina, nego na bilo koga od vas ko želi sutra, znam i imam slučaje da protiv njima košarkaški klub i ono što će vam zamoliti, a to je urađeno u konsultaciji sa rukovodstvom lige da do utorka dostavite sastav vaših timova sa matičnim brojevima. Do utorka uveče možete ovdje u pizzeriji Jonathan dostaviti sastav sa matičnim brojevima vaših igrača kako bi opet bili osigurani. I također ćete biti u obavezi da direktor svake institucije koju predstavlja razmišljaju o tome da ove godine njemu dodajemo tu ulogu komesara, znači čovjeka koji će voditi računa i o delegiranju sudija, o radu zapisnog stola, o samom funkcionisanju tabele i vidjet ćemo, znači, otprilike imamo te neki uslovni dogovor sa njim. Mislim da je to jedan, po nama, vrlo dobar izbor kao oni čovjek koji ima svoje konsultantsko ime u gradu i koji u svakom slučaju kao bivši sudija Što se tiče žreba, nije ništa komplikovano, najjednostavnije moguće. Imamo 9 ekipa, sedmice sa njihovim imenima nalaze u ovoj časi, a ovdje imamo 10 brojeva s obzirom da se mora ići po tom Bergerovom sistemu od 10 ekipa, bez obzira što je 9 učesnika,
da bi se napravio taj raspored takmičenja. Znači, izvlačit ćemo prvo ime ekipe, pa njen takmičarski broj, na kraju će jedan, naravno, takmičarski broj ostati slobodan. I ekipa koja će... Za principu će za 9 ekipa izvlačio 1 do 9. Nema veze, pa napravi se Berger po tablici od 1 do 10. Znači, treba da znate da je u svakom kolu će jedna ekipa biti slobodna, to je, i opet vam ponavljam, Liga se zadržava pravo da to kolo koje ćete blagovremeno biti informisani, mogli biti samo da posle ne bude problema, niste čuli. Da Liga se zadržava pravo da to kolo koje bude odsečen, mi odredimo koje će biti, znači, vodit ćemo se ti da bude što zanimljivije utakmice u tom kolu, kako mi ti ljudi u tom mjestu godine da vide Lubačko ligu najbolje u stanju. Evo, korekcije, dogonizam. Ok. Broj. Broj 10. Sloboda. Dobro. Zdravstveni centar. Broj 7. Protiv. Što bi imao rešenje? Ajde, broj 7. To samo. Broj 5. Policijska uprava. Liga protiv zdravstvenog centra prvo kolo. Pravosuđe. Broj 3. Woodmaster. Broj 9. Derbi. Šana. Broj 8. Igra protiv pravosuđa. I Osečina. Pa vidjet ćemo ili direkcija, zavis znači koji broj. Broj 1. Znači parove prvog kola, Osečina, direkcija za urbanizam, Fudbalmaster, Kezun, pravosuđe, Alfa, Univerzitet i policijska uprava, zdravstveni centar, pro tim je slobodan, znači broj 6 nam je ostao upražnjen. Znači to su vam parove prvog kola, a cijel raspored će biti objavljen u roku od par dana na sajtu Kolubarske lige. Pa evo uzet ćemo da to obavezi do utorka, da bude čitav raspored objavljen do kraja. Opet ću ponoviti, znači Liga zadržava pravo da to kolo koje su i ostreći mi odredimo i da vidimo sa nekim zanimljivim pagima. Jedno pitanje, definitivno ne postoji mogućnost produženja po vremena s obzirom da su 4 utakmice. Definitivno da je koncepcijan kvalitet, da svaka ekipa ima dosta dobrih igrača, da znamo koji to ima.